Uvažena gospodo evropski parlamentarci, vaše ekscelencije, slobodni građani Crne Gore, ovo je prava prilika da vas upoznamo sa zloupotrebom svih grana vlasti u Crnoj Gori, koje su postale oruđe i mehanizam u institucionalnom progonu Demokratskog fronta, koji traje duže od godinu dana, a na čijem čelu se nalaze premijer Duško Marković, predsjednik Demokratske partije socijalista Milo Đukanović i ministar pravde Zoran Pažin. Ne znam da li su vam saopštili na prethodnoj sjednici Parlamentarnog odbora za stabilizaciju ili pridruživanje, ali ovo je prava prilika da vas ja upoznam u ime mojih kolega, u ime najjačeg opozicionog saveza. Protiv Demokratskog fronta na današnji dan podneseno je 67 prekršajnih prijava, 53 prekršajne kazne za naplatu. Protiv Andrije Mandića i mene vodi se montirani politički proces u takozvanom državnom udaru. Protiv Nebojše Medojevića vodi se, odnosno podignuta je optužnica za takozvani slučaj pranja novca, odnosno konverzije dolara u evre. Ja sam osuđen prvostepeno na 7 mjeseci zatvora zato što sam pružio pasivni otpor prilikom razbijanja mirnih protesta Demokratskog fronta u oktobru 2015. godine, a kolegi Andriji Mandiću i Slavenu Radunoviću se sudilo za državni udar broj 1 iz oktobra 2015. godine, gdje su oslobođeni, ali tužilaštvo je također uložilo žalbu. 6 poslanika Demokratskog fronta skinut je imunitet, a najavljuju se još 2 krivična postupka protiv ometanja pravde. Da li u Crnoj Gori, odnosno da li u Evropi, postoji jedan opozicioni subjekt koji je u ovih godinu i više dana prošao kroz institucionalni progon i zloupotrebu mehanizama kao što je to Demokratski front? I ova skupština krnja je aktivno učestvovala u progonu lidera Demokratskog fronta i želim da podijelim sa vama to evropsko Erdogan iskustvo i da vam saopštim da je ovaj parlament u februaru mjesecu, osim ukidanja imuniteta kolegi Andriji Mandiću i meni, izglasao i određivanje pritvora. Da li, gospodo evropski parlamentarci, u vašim državama Skupština osim ukidanja imuniteta može i da odredi pritvor? Također, u junu mjesecu kolegi Nebojši Medojeviću isti ovaj parlament je ukinuo imunitet i odredio pritvor. To je... Ovdje moram da reagujem jer vi govorite i to se prevodi ljudima, a potpuno izvrćeno. Sve ovo što sam saopštio je istina i može se provjeriti protiv Skupštine i protiv predsjednika administrativnog odbora. Kolega Andrija Mandić i ja smo podnijeli krivične prijave i oni će kad tad odgovarati. A što se tiče dometa u borbi protiv korupcije o kojima je govorio potpredsjednik vlade i ministar pravde Zoran Pažin, koji inače obnaša još 16 funkcija. Ne znam da li vam se pohvalio da on obavlja 16 funkcija trenutno u Crnoj Gori. I mislim da je rekorder u Evropi. Ne bi loše bilo da to iskustvo možda pokušate da primijenite u vašim državama. Vjerujem da bi vam odmah skinuli imunitet. Upravo direktor te agencije za sprečavanje korupcije je blokirao račun Demokratskom frontu, najjačem opozicionom savezu. Skoro godinu dana su nam bila zamrznuta sredstva. A on je u rodbinskim odnosima sa premijerom Duškom Markovićem. A kako se u Crnoj Gori bore protiv korupcije? Bore se na način što je njegov sin, dakle sin direktora Agencije za sprečavanje korupcije, uhapšen zbog utaje poreza od 170.000 evra i ekspresno pušten na slobodu samo zbog toga što su u rodbinskim odnosima sa premijerom Duškom Markovićem. Protiv Nebojše Medojevića i 10 članova Demokratskog fronta vodi se sudski postupak
protiv takozvanog pranja novca, gdje nas je specijalni državni tužilac optužio da smo oprali 17 miliona dolara. A kada se napravi analiza, sve ukupno su svi članovi Demokratskog fronta u 2016. godini prominili oko 30.000 dolara. Za razliku od gradonačelnika Podgorice i člana predsjedništva Demokratske partije socijalista, koji je samo u jednom danu konvertovao 100.000 dolara u evre. I niko se iz tužilaštva nije usudio da sasluša toga čovjeka, već nam drže moralne i političke lekcije o veleizdaji i o patriotizmu. Što se tiče takozvanog procesa državni udar, želim da vam saopštim da je specijalni tužilac i predsjednik Višeg suda aktivno učestvovali 6 mjeseci u skrivanju identiteta svjedoka, saradnika, pravosnažno osuđenog na ubistvo 21 godinu zatvora koje je počinio u Hrvatskoj 2002. godine. Oni su pod pokroviteljstvom Zorana Pažina, ministra pravde, skrivali njegov identitet i skrivali činjenicu da se taj čovjek nalazi na crvenoj Interpolovoj potjernici i bili su odmah dužni da ga ekstradiraju u Hrvatsku. Znate li šta su uradili? Poslali su mu Vladin avion, dodijelili mu status svjedoka saradnika da laže u sudskom procesu. U sudskom procesu, gospodine Tanok, gledajte me u oči, u sudskom procesu u kojem ne postoji, dozvolite, želim da mu saopštim, u sudskom procesu takozvani državni udar, ni oružje, ni novac ne postoje kao materijalni dokazi. Kakav je to državni udar u kojem nema ni novca, ni oružja, kojim je planirano najveće krvoproliće u istoriji Crne Gore? Sve ovo ima ideološki i antievropski karakter. Jer, poštovana gospodo evropski parlamentarci, nas žele da predstave kao jednu rušilačku snagu, antievropsku i rusku agenturu, što nije tačno. Prvi u Crnoj Gori koji je napravio konekciju sa Rusima upravo je predsjednik Demokratske partije socijalista Milo Đukanović, kojega smo optužili i kojega su optužili i ruski zvanični organi da im je ukrao 300 miliona dolara kako bi obezbedio nezavisnu Crnu Goru, a onda kroz progon Demokratskog fronta pokušava da izbjegne da vrati svoje dugove Rusima. Ja sam i u Ministarstvu inostranih poslova Rusije saopštio da smo mi čvrsto vezani za članstvo u Europskoj uniji, ali smo i vezani za najbolje odnose sa našim tradicionalnim prijateljima kroz vjekove, a to je Ruskom federacijom, koja od 2006. do 2016. godine imala najveći broj direktnih stranih investicija, a to je 1.230 miliona evra. I zato želim na ovom mjestu da vam saopštim kao jedan od optuženih u slučaju državni udar, zajedno sa kolegom Andrijom Mandićem, da ne postoji parlament u Evropi i svijetu gdje nećemo saopštiti istinu. I svako ko kaže ovdje da Milan Knežević, Andrija Mandić i Nebojša Medović su učestvovali u organizovanju državnog udara je pokvaren, lažov i korumpirana bitanga, i to mu saopštavam ovdje u oči i pozivam bilo koga odavde da ustane i da saopšti da je jedan od lidera Demokratskog fronta stoji iza organizacije državnog udara i krvoprolića vezano za 16. oktobar 2016. Zahvaljujem.